Članovi opštinskog veća Milanovca danas su usvojili odluku da javno komunalno preduzeće iz budžeta dobije 2 miliona za rezervoar Majdan i 28 miliona dinara za elektro, hidro i mašinske radove na produženju Rzavskog vodovoda ka Rudničkoj Varošici. Mi svake godine odvajamo po 30 miliona dinara, ali to su nedovoljna sredstva za jedan takav ogroman regionalni projekat. Ja moram da podsjetim da taj projekat vodovoda Rudnik nije samo za Rudnik, vode se mnogo veći profili cevi do Rudnika kako bi moglo dalje da nastavi ka Topoli, Aranđelovcu i Mladenovcu. I zbog toga smo mi tražili pomoć države na završetku tog projekta. Otprilike za završetak celog projekta potrebno nam je oko 200 miliona dinara i ja sam dobio uverenje da ćemo u junu mesecu uspeti da obezbedimo ta sredstva. Obzirom da smo do sad imali odličnu saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. 30 miliona JKP prebačeno je kroz poseban program subvencija za projekat dogradnje rezava kroz Milanovačku opštinu. Oko 60% cevovoda je postavljeno od ukupno 13,5 km između Milanovca i Rudnika. Gradnja je počela 2014. godine. Na Rudniku trenutno ima 652 domaćinstva koja se vodom snabdevaju iz lokalnih izvorišta i s reke Jasenice. Rzavski vodosistem za sada snabdeva oko 300.000 stanovnika zapadne Srbije.